Poštovani gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas obilježavaju praznik svetih Joakima i Jane. 50 godina živjeli su u braku Joakim i Jana, ali bez djece. Bili su vrlo imućni, ali tih ljudi koji su davali siromasima i hramu. Pod staro su otišli u Jerusalim, u hram da prinesu žrtvu Bogu i tada ih je ukorio preosveštenik Isahar riječima upućenim Joakimu. Nije si dostojan da se iz svojih ruku primi dar jer si bez djece. Stari ljudi se mnogo ražale zbog ovih riječi i opet se dadoše na molitvu Bogu da i njima učini čudo kao nekada Avramu i Sari i podari im jedno dijete za utjehu u starosti. Bog im posla anđela nebeskog da im objavi rođenje kćeri preblagoslovene kojom će se blagosloviti svi narodi na zemlji i kroz koju će doći spasenje svijetu. I zaista, kroz 9 mjeseci, Ana donese na svijet svetu devu Mariju, majku Isusa Hrista. Novljani će 14. decembra glasati za predstavnike u Gradskoj skupštini, saznaje nezvanično portal TV Boka. Podsjećamo da su odbornici Skupštine opštine Herceg Novi donijeli odluku o skraćenju mandata koja postaje pravosnažna 8 dana po objavljivanju u službenom listu Crne Gore. Kako je službeni list sa tom odlukom objavljen 18. septembra, predsjednik države Filip Vujinović nakon 25. septembra mora donijeti odluku o datumu održavanja izbora koji mora biti za više od 60, a manje od 100 dana od dana raspisivanja. Došao je trenutak da se pozitivna Crna Gora odbrani od njenog lidera Darka Pajovića, koji uporno želi da je pretvori u njenu suštinsku suprotnost, poručilo je 8 članova predsjedništva pozitivne Crne Gore. Predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da je odluka o smanjenju plata i penzija u stvari odluka da se one osiguraju jer se moglo desiti da ih uopšte i ne bude. Vučić ne smije da odustane jer ne znam nikog drugog ko bi imao takvu hrabrost, istakao je Nikolić. Potpredsjednik srpske vlade Rasim Ljajić rekao je da nema razloga da dođe do poskupljenja osnovnih životnih namirnica, ističući da još uvijek nije donijeta odluka o povećanju cijene gasa i struje. Premijer Škotske i lider kampanje za nezavisnost Alex Salmond rekao je da su Škoti obmanuti kako bi odbacili nezavisnost na referendumu, a 3 glavne britanske stranke ušle su u spor oko toga kako da sprovedu obećane političke reforme. Vrijeme u Crnoj Gori danas promjenjivo oblačno, mjestimično kiša ili kratkotrajan pljusak i grmljavinu. U toku noći u većem dijelu zemlje bit će nestabilno uz kišu, grmljavinu i pljuskove. Vjetar slab do umjeren, u sjevernim predjelima povremeno pojačan južnih smjerova, a u toku noći u skretanju na sjeverni i sjeveroistočni u pojačanju. Dnevna temperatura vazduha za danas od 17 do 25 stepeni. Pratili ste vijesti. Zahvaljujemo na pažnji.